Skupštinu Slobodne Srbije formirali su univerzitetski profesori Dušan Teodorović, Biljana Stojković i Čedomir Čupić, politički analitičar Boban Stojanović i predsjednik Udruženja za zaštitu ustavnosti i zakonitosti Savo Manojlović. Mi nismo ideološka skupština. Mi ćemo sve građane, sve organizacije uključivati u rad ove skupštine bez obzira na politička opredeljenja. Protest pred Skupštinom Srbije nastavlja se svake večeri i okuplja nekoliko stotina ljudi, uglavnom članova i simpatizera desničarskih organizacija, ali i građanski orijentisanih nevladinih organizacija. Motivi za okupljanje su različiti, dominiraju dva, pokradeni izbori, kako kažu, nepristajanje na pregovore Beograda i Prištine i protivljenje merama u borbi protiv korone. Desničari među demonstrantima protive se osnivanju Skupštine Slobodne Srbije, koju su, po njihovim rečima, osnovali izdajnici građanisti. Nema više uopšte ni priča, naš Vučiću, ti izdaješ, ali mi se zalažemo za mir među narodima. Ne, svako mora jasno da dođe i da kaže zašta i da se izjasni unapred po pitanju Kosova i Metohije. Maske nećemo ostavljati. Eto, jedan doktor kaže u maskama su žice za 5G tenu, drugi doktor kaže nosite obavezno, treći kaže danas je super. Od opozicionih političara sada je na protestu prisutan samo Saša Radulović, predsjednik partije Dosta je bilo, a sve vreme među okupljenima je monah Antonije, koga je Srpska pravoslavna crkva raščinila pre nekoliko godina. Nevladina organizacija Krov nad glavom ispred ulaza u vladu Srbije održala je danas protest kojim zahteva da svi uhapšeni tokom protesta budu oslobođeni. Krov nad glavom uputio je vladi Srbije tri zahteva: da svi policajci koji su hapsili i sve sudije koje su procesuirale uhapšene demonstrante budu krivično gonjeni, a da direktor policije Vladimir Rebić podnese ostavku. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.